Garune. Garune. Ovo se crno. A ova vamo? Ova crna? Guba. Ta je od onoga tamnoga i od one moje kučke. Sam bila na čemadu. Zdravo, drugari. Bravo, mala. Zdravo glavu. A? Pa se zanima ako ti je volja. Šta te vas zdravo glavu? Zveri ti Tomić. Tako da okej glavu, a? Sam pa zdeja vam. Sekund. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, Paša, bravo, Garo, bravo. Bravo, Guba, bravo. Pis, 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 pis. Bravo, doktori, bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, Garo, bravo, Paša, bravo, Paša, bravo, Paša. Bravo, Paša. Bravo, Garo, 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 Garo. Pis, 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 pis. Bravo, Guba, bravo, Guba. Bravo, Guba. Neka, Garo, neka. Pis, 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 pis. Bravo, bravo, Paša, bravo, Paša. Pis, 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 pis. Bravo, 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 bravo. Bravo, Paša, bravo, Paša, bravo, Paša. Bravo, mali kjer, bravo, mali kjer. Bravo. Bravo, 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 bravo. Garune. Garune. Ovo se crno. A ova vamo? Ova crna? Guba. Ta je od onoga tamnoga i od one moje kučke. Sam bila na čemadu. Zdravo, drugari. Bravo, mala. Zdravo glavu. A? Pa se zanima ako ti je volja. Šta te vas zdravo glavu? Zveri ti Tomić. Tako da okej glavu, a? Sam pa zdeja vam. Sekund.